ništa od ibadeta. I nikakve pokornosti i taata i poniznosti i robovanja nikome mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. I to je ono što ti Allah subhanahu wa ta'ala želi. Šta, da budeš sasvim slobodan insan. Je tako? Da budeš ponosan Allahov rob. Jer je najveći ponos šta? Biti Allahov rob i ničemu drugom mimo Allaha subhanahu wa ta'ala ne robovati. I zato su Allahovi robovi šta? Najslobodniji ljudi. Najhrabriji. Vidiš ga da je slobodan. Je tako? Najotarašeniji. Ne možeš ga ucijeniti. Ne možeš ga uplašiti. Ništa. Šta? Odakle mu dolazi taj ponos? Zato što je on Allahov rob. Odakle mu dolazi ta snaga? Zato što je on Allahov rob. A onaj ko ne robije Allahu, on onda robije svemu drugom. Onda ga vidiš uvehnutog, slabog, plašljivog, uplašenog, ucijenjenog. Je li tako? Pritisnutog, skliještenog. Ko je ga ucijenio? Žena ga njegova ocijenila. Uzeli. Žena ga ocijenila. I sinovi. Sinovi. Kćeri. Subhanallah. Što? Zašto ne može ti okova da se otrese? Ne robuje Allahu subhanahu wa ta'ala. A da je Allahov rob, ovo ništa mu ne predstavljalo. To bi on rješavao. Slatkoćom. Ja tako, slatkoćom sve ovo rješavao. Ako je Allahov rob, ne može mu vlasnik firme zaprijeti dok ćeš otkazati. Nećeš imati plate. Nije samo tu, nećeš imati socijalnog i zdravstvenog osiguranja, ni penzijskog. Koliko će to Allahovog roba naskirati, vi pojmaj. Neće se ni počešati zbog tebe. Ako. Prige ga nije. Zna da je Allahov rob i da mi je robovanje Allahu preče. Ima slučajeva. Uslovljavali ga, ne možeš ti ovako, dobro, ne mora. Ali sve on i dalje ustrajavu kako je. Moraš skratiti pravu, nije problem. A ono da pusti još dušu. Ne smiješ ići na džumu, nije problem, evo udaj sad na džumu. Ne smiješ klanjati na radnom mjestu, isto nije problem, on onda nasredno i vade na radnom mjestu. U uniformu. I kad su mu sve tu, znači, sve što im je prkosio, sve što progutali, opet na kraju došli i rekao, evo ja neću više da radim. Evo vam otkaz, ja vam sad dajem otkaz. Allahov rob je ništa njega, ne možeš ga ni svake strane, ne možeš ga uhapsiti. Slobodan i kad mu listice staviš ono pri slobodan. Slobodniji od mnogih čije su ruke slobodne. Pa kako ćeš onda sad živjeti? Kako sam prije živio dok nisam došao da radim kod? Zar nije Allah subhanahu wa ta'ala taj koji daje rizik i na faku imen imamo? To su iskreni Allahovi subhanahu wa ta'ala robovi na ucijenju. Slobodni. Što su tako slobodni? Zato što su Allahovi robovi. A što su ovi ovako ponizni i ovako robuju svemu i svačemu zato što ne robuju Allahu subhanahu wa ta'ala? رجال أحمد نحيا بدحر الباطل